Još jedan član Citroenove luksuzne marke DS, model DS7 Crossback, odlikuje se profinjenošću, avangardnim dizajnom i naprednim tehnologijama. Okomito postavljen prednji kraj s prepoznatljivom šesterokutnom maskom DS Wings upućuje na njegove performanse i karizmu. Zahvaljujući posebnom svjetlosnom potpisu modula LED prednjih svjetala i 3D Fel LED stražnjih svjetala, novi DS odmah je prepoznatljiv bez obzira na doba dana, što je i bila namjera njegovih kreatora. Kao najnapredniji DS do sada opremljen je visokom tehnologijom za bezbrižnu vožnju i vrhunske performanse. Među brojnim sustavima treba istaknuti DS Connected Pilot, sustav autopilota koji po potrebi može zamijeniti vozača pri brzinama između 30 i 180 km na sat. Sustav je prvenstveno koristan na autoputu ili u prometnim kolonama i predstavlja korak više prema autonomnoj vožnji. Pored toga, automobil je opremljen DS Park Pilot sustavom automatskog parkiranja, koji prepoznaje slobodno parkirno mjesto koje odgovara dimenzijama vozila te samostalno parkira. Tu je i sustav DS Night Vision koji koristi infracrvenu kameru za bolju vidljivost u noćnim uvjetima vožnje i DS Driver Attention Monitoring koji motri vozača i upozorava ga kod prvih znakova umora. Sustav DS Active Scan Suspension brine se za vrhunsku razinu udobnosti u svakom trenutku. Kamera ugrađena iza vjetrobranskog stakla te 4 senzora u visini podvozja i 3 mjerača ubrzanja analiziraju odziv vozila i nepravilnosti na cesti na udaljenosti do 5 metara. Na osnovu tih informacija sustav upravlja ovjesom i uspostavlja čvršći ili mekši ovjes. Tehnološke inovacije novog DS Crossbacka pružit će vozaču i putnicima bezbrižniju, sigurniju i udobniju vožnju u svakom trenutku.